ranije. Serval koji je mjesecima lutao, na sigurnom je i večeras je vraćen vlasniku. Od kada je lociran Branimiru i prijatelju, trebalo je tjedan dana da ga uhvate. Ostavljali su mu hranu, promatrali njegove navike. Kad bi se mi maknuli na poziciju od kuda možemo gledat, promatrat, on bi svojih sat vremena, sat i pol dolazio uredno, obišao mjesto gdje smo postavili hranu. Najao se, maknuo se, promatrao nas i da. Mačke koje se prodaju kao kućni ljubimci, koje se uzgajaju kao kućni ljubimci, oni se već kao mačići od 2-2,5 tjedna miču od majke i hrane se na ruku. Tako da im je čovjek u stvari sve. Vlasnicima je pobjegao još u srpnju, tijekom šetnje, kada su ga napali psi. Prestrašio se i otrgnuo s povodca. Šetali na povodcu i onda je strgao povodac i otišao. I onda smo ga skroz 2 mjeseci našli u Črnomlju. To je 40 km od nas. Bio tamo jedan tjedan i onda je prešao na Hrvatsko sam. I tako su se Johnny, koji je odgajan kao prava kućna maca, probudili nagoni za preživljavanje. U divljini se morao dobro snalaziti punih pola godine. Pronalaziti hranu, sakrivati se, prelaziti mnoge zapreke. Optimistično možda mogu reći nekakvih 500 km, ako ne i više da je napravio sigurno u ovih 6 mjeseci. Johnny će sada trebati vremena za socijalizaciju. Za 1 mjesec trebao bi se vratiti starim navikama, ponovno steći povjerenje u ljude.